Udruženje za negovanje zdravih stilova života četvrtu godinu zaredom izlazi sa proizvodima nastalim u okviru realizacije projekta čiji je cilj upravo podrška odraslim osobama sa invaliditetom, naša misija je u stvari uspostavljanje usluge celodnevnog boravka za odrasle osobe sa invaliditetom. Na ovoj izložbi danas prisutni su različiti proizvodi koji su nastali u toku ove godine u realizaciji naših projektnih aktivnosti i cilj današnje izložbe jeste pre svega da se skrene pažnja na potrebe ove populacije, odnosno na potrebe odraslih osoba sa invaliditetom i takođe ovo je prodajna izložba, a čitav prihod će biti namenjen prevashodno organizovanju jednodnevne ekskurzije za učesnike ovog projekta. Nadamo se da ćemo u narednom periodu uspeti da kroz naše aktivnosti animiramo još veći broj odraslih osoba sa invaliditetom. Takođe, treba da naglasim da je ovaj projekat u stvari nastao u partnerstvu sa Centrom za socijalni rad, a realizuje se u podršku grada Požarevca. Naime, kroz konkurs je ovaj projekat i finansiran.